Kao i pre nekoliko dana u Londonu, tako i juče u sportskom centru u Staroj Pazovi ženska reprezentacija Srbije u fudbalu je doživjela poraz u meču sa Engleskom u okviru kvalifikacija za odlazak na evropsko prvenstvo. Reprezentacija sa Ostrova slavila je u Staroj Pazovi istovetnim rezultatom kao i na svom terenu, na kraju je bilo 7-0 za gošće. Od prvog minuta se videlo da su devojke iz Engleske i fizički i tehnički daleko ispred izabranica našeg selektora Borisa Arsića. Sve vreme su igrale na polovini terena koji je pripadao našoj reprezentaciji i svaka akcija je bila velika opasnost za gol Nilsona. Odolevala je tim napadima naša odbrana do 13. minuta kada je Scott otvorila seriju golova, pošto je bila bolja u skoku od Nevene Damjanović. Do odlaska na odmor još dva puta se zatresla mreža Srbije, White u 28. i Davison u 41. minutu. Posle kardinalne greške naše odbrane donele su prednost Engleskoj od 3-0. Već tada je bilo jasno da naše devojke nemaju šta da traže u ovom meču, jer za 45 minuta svega nekoliko puta su prešle na polovinu protivnika, tako da o nekoj ozbiljnijoj akciji i šansi pred golom Chamberlain nije bilo ni govora. I tek što je počelo drugo poluvreme, Davison povisuje na 4-0 i potpuno razbije naš nacionalni tim, ne uspeva da se odupre razigranim gošćima, pa se golovi u mreži Nilsson ređaju kao na traci. Damjanović autogol u 53. minutu i za kraj Paris dva puta u 69. i 90. minutu stavljaju tačku na odličnu igru i visoku pobedu Engleske od 7-0. Razlika u kvalitetu igračica Engleske u odnosu na Vesnu Smiljković i drugarice je bila očigledna, ali opet mislimo ne i tolika da u svega nekoliko dana u dve utakmice od istog rivala prime čak 14 golova. Dosta briga i posla za selektora Borisa Arsića, ali i rada novog rukovodstva Fudbalskog saveza Srbije kako bi se podigao nivo igre i kvalitet ženskog fudbala u Srbiji. Ovim porazom Srbije je definitivno izgubila sve šanse da se nađe sledeće godine na evropskom prvenstvu u Holandiji, gde do duše nikada nismo ni bili. U našoj kvalifikacijnoj grupi 7, Engleska je prva sa 16 bodova, Belgija ima 14, a Srbija je treća sa samo 7 bodova. Do kraja kvalifikacija Srbija ima da odigra još dve utakmice u septembru sa Belgijom kod kuće i u gostima sa Bosnom i Hercegovinom.